Drugi upisni rok na Univerzitetu Mediteran za upis nove generacije studenata završen je juče. I upisna kampanja realizuje se po planu, kazala je za A+ televiziju profesor dr. Marija Janković, prorektorka za međunarodnu saradnju i dekanica Fakulteta za ekonomiju i biznis Univerziteta Mediteran. Janković je naglasila da na Univerzitetu Mediteran, pored kvalitetnog, dobrog i savremenog studijskog programa, koji je potpuno komparativan sa studijskim programima na evropskim univerzitetima, postoje brojne olakšice kada je riječ o plaćanju školarine. Univerzitet Mediteran je raspisao konkurs za upis nove generacije studenata na nekih 359 mjesta kao po licenci na 6 fakultetskih jedinica na Fakultetu za ekonomiju i biznis, pravu, informacionim tehnologijama, vizualnim umjetnostima, turizmu i na stranim jezicima, tako da nudimo vrlo kvalitetne, savremene studijske programe za sve studente koji žele upisati osnovne ili postdiplomske studije. Univerzitet Mediteran kao visokoobrazovna naučna institucija pored savremenih studijskih programa ima jednu vrlo dobru reputaciju na tržištu visokog obrazovanja zahvaljujući vrlo kvalitetnom nastavnom kadru, timu stručnjaka, profesionalaca koji predano rade sa našim studentima i rekla bih da je ta puna otvorenost i dobra komunikacija i dobra također i povratna komunikacija sa našim studentima jedna od naših diferentnih prednosti. A kada je riječ o upisnoj kampanji, Janković pojašnjava. Upisna kampanja ove godine je pod sloganom Univerzitet Mediteran, učite se najboljima, koja zaista pruža i takve uslove studiranja i upravo takav kvalitet rada. Pored kvalitetnih studijskih programa, ono što Univerzitet Mediteran studentima nudi jeste mogućnost međuuniverzitetske mobilnosti, i to ne samo studenata, već i nastavnog kadra. Sa velikim brojem univerziteta imamo potpisan sporazum o saradnji kao i mobilnosti i nastavnika i studentskog i studenata i administrativnog osoblja, tako da je veliki broj naših studenata odlazi na po jedan semester na neki od univerziteta sa kojima imamo saradnju, a mogu vam reći i da neki studenti nakon završene razmjene na postdiplomskom studiju ostanu da rade u toj zemlji. Tako da je to jedna zaista dosta dobra prednost studiranja na Univerzitetu Mediteran. Na Univerzitetu Mediteran trenutno je najveća tražnja na osnovnim studijama za studijskim programima na informacionim tehnologijama, što je, kako ističe Janković, očekivano s obzirom da smo u periodu potpune digitalizacije. A također je, da kažemo, jednačena tražnja na svim ostalim studijskim programima od ekonomije, prava, pravnih nauka, preko turizma i potom vizualnih umjetnosti i stranih jezika. Janković podsjeća da je prošle sedmice Univerzitet Mediteran dobio Erasmus povelju za visoko obrazovanje, koja je veoma značajna i koja predstavlja vjetar u leđa da univerzitet radi što bolje na razvijanju međunarodne saradnje. Ono po čemu smo karakteristični jeste 6 dobijenih projekata iz oblasti capacity buildinga, što je impozantna brojka, dok je 6 do 8 projekata još na čekanju. Dakle, nismo uključeni samo u Erasmus projekte, već i u druge nacionalne i međunarodne projekte. Veliki broj projekata bazira se na razvijanju vještina, kako studenata, tako i univerzitetskog kadra, saopštava Janković, zaključujući da tom pravcu razvoja Univerzitet Mediteran treba da stremi i dalje.